Antena Zagreb. Hashtag Bulhit Antene Zagreb, hashtag bakalar. Bakalar kuhala, opet mi je baka bakalar kuhala. Cijelu je ulicu baka usmrdila, jer mi je kuhala bakalar, na ručak me pozvala, bakalar kuhala. Otvorim prozor jako je zima, kvartu prije svi susjedi stoje na prozorima i hvataju si zrak. Kuhinjom širi se warp brzinom, onaj kiseli šmek, ublažava miris kuhanim vinom i veli dobar tek. Joj, podnijeti ne mogu taj miris trulih nogu. Ali hvala Bogu, okus je fin. O, njam, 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 njam. Bakalar kuhala, opet mi je baka bakalar kuhala. Cijelu je ulicu baka usmrdila, jer mi je kuhala bakalar, na ručak me pozvala, bakalar kuhala. Najbolji, najbolji glazbeni mix. Antena Zagreb. Na početku sam bila mekana i sve je išlo znatno lakše. Ali s vremenom postala sam zatvorena i teška. Naravno da je stvar u meni. Nosim težak teret i nikako da ga se riješim. Problem je što to držim u sebi, ali stvar će kad tad izaći na vidjelo. Izbacite to iz sebe. Olakšajte se uz Portalak efekt. Portalak efekt je laksativ za oralnu primjenu. Prije upotrebe pažljivo pročitajte uputu o lijeku, a o rizicima i nuspojavama upitajte svog liječnika ili ljekarnika.